Već 20 godina Husein Hadžić je u narodu poznat kao doktor za dušu, a pomaže molitvama iz Kurana, zapisima i hamajlijama. Prema njegovim nezvaničnim podacima, u svojoj bogatoj karijeri pomogao je hiljadama nesretnih ljudi da nađu mir i izlaz iz svojih tegoba i problema, što ga čini jednim od najuspešnijih u Evropi. Dobitnik je mnogih priznanja i zahvalnica i autor je knjige Oči boje Une, u kojoj je sabrao iskustva u lečenju duhovnom medicinom te tekstove o magiji, moćima Kurana i savete čitaocima kako da sebi olakši život. Zadnjih nekoliko godina je nastanjen u Beču te u Austriji ima legalnu registrovanu agenciju, ali kaže da mu to ne smeta da pomogne ljudima iz čitavog sveta koji mu se svakodnevno obraćaju za pomoć. Husein navodi da radi uspešno, sigurno i diskretno. Husein Hadžić, doktor za dušu.